Vijeće za opće poslove Evropske unije sutra bi na sjednici u Briselu trebalo dati zeleno svjetlo aplikaciji Bosne i Hercegovine za članstvo u Uniji. S obzirom da je Bosna i Hercegovina ispunila sve uvjete neophodne za razmatranje aplikacije i za uvrštavanje u dnevni red, očekuje se da će Bosna i Hercegovina dobiti pozitivan odgovor i da će biti dat nalog komisiji da pripremi upitnik za Bosnu i Hercegovinu. I upravo tim povodom sutra će u Briselu boraviti i predsjedatelj Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Govorimo o tri prethodna uvjeta, to je kredibilna provedba ekonomske reformske agende, o njoj smo danas pričali, protokol na SSP koji je završen i mehanizam koordinacije kao instrument zajedničkog djelovanja da jednim glasom govorimo prema Evropskoj uniji. Kako saznajemo, Vijeće Evropske unije će sutra formalno zatražiti od Evropske komisije da procijene zahtjev Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju koji je predat u februaru, a sve to rezultat provođenja reformske agende. Čast mi je reći da imamo opipljive rezultate. Bosna i Hercegovina je ostvarila dobre rezultate u poređenju sa ostatkom regije u smanjenju stope nezaposlenosti posebno. Od ukupno planiranih 74 mjere koje su bile predviđene evo za 15. i 16. godinu, da mi imamo visok stepen realizacije s obzirom na činjenicu da je 38 mjera u potpunosti realizovano, 35 mjera jeste u proceduri. U procesu realizacije svakako će biti završeno do kraja godine kako je to i planirano. Počelo je, znači, vidno da se primjećuje rast bruto društvenog proizvoda i konačno ubiranje poreza je jako dobro. Na indirektni porez za 3,5%, a direktni na nivou federacije čak 10,7%. Također sam ukazala da smo mi jako zadovoljni činjenicom da smo usvojili set zakona za borbu protiv sive ekonomije. Smatram da je to jedna od ključnih stvari, da u Bosni i Hercegovini mi imamo statistiku iskrivljenih brojeva, da sam ubjeđena da mnogo više ljudi radi nego što to prikazuju registri naši i da se na tome mora poraditi. Reforme koje provodimo su srednjoročnog karaktera i one će svoje prave direktne posljedice početi pokazivati već naredne godine. Potvrda dobroj provedbi reformske agende je nedavno odobren i prošireni aranžman Bosne i Hercegovine od strane Međunarodnog monetarnog fonda, rekao je šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Ja u ovom trenutku ne mogu predvidjeti kako će biti odluka zemalja članica sutra tokom zasjedanja i razmatranja same aplikacije Bosne i Hercegovine za članstvo, ali rekao sam da aplikacija njena sudbina ne zavisi o pojedinačnim ni ljudima, ni dešavanjima. Riječ je o jednom procesu koji će trajati značajno vrijeme. Ja i ovom prilikom još jednom pozivam sve da se u istinu posvetimo evropskom putu Bosne i Hercegovine, ekonomskim, životnim pitanjima koji su važni za sve građane Bosne i Hercegovine. Početkom septembra je komesar za proširenje i susjedsku politiku u Evropskoj komisiji izjavio kako će na toj sjednici dati zadatak Evropskoj komisiji da počne pripremati upitnik za Bosnu i Hercegovinu. Odluka Brisela da prihvati aplikaciju dolazi uprkos insistiranju predstavnika Republike Srpske da održe referendum o danu Republike Srpske.